Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Zvoni neko. Onda je ovdje možda poštar donio majke penziju. Salam alaikum, Abdurrahman. O, alaikum, selam, komšija. Ima li ti babu kod kuće, Abdurrahman? Ima, evo ga, klanja. Samo što nije pred u selo. Hajdi bujrum u kuću. Popij sok dok baba završi namaz. Hajde, napravite mjesto da more komšija sjest. Hajde bujrum sjedi. Česte, džavci. Salamu alaikum. Alaikumu salam. Alaikumu salam. Pa šta ima, džaci? Kako ste mi? Elhamdulillah. Hvala Allah. Evo, komšija, malo osvježi se. E, Allah te nagradio. Hajdi ti ovdje sjedi sa mnom. E, džaci, dok vam babo završi sa namazom, imam jednu predivnu igricu za vas. Jel može? Super. Jel to igrica na CD-u za kompjuter? Eto na mobitelu igrice. Nije se kao igrica za mobitel. Ovo je jedna prava igrica za vas. Jel može? Može. E, za tu igricu ja imam ovdje 4 čokoladice. Samo za vas. Okej. Okay. Njam. E, sad vidite još nešto. Imam jednu veliku čokoladu. Moža čokoladi. Za koga je ta velika čokolada? E, sad me dobro slušajte. Igra je sljedeća. Svako od vas će dobiti po ovu jednu čokoladicu i za 5 minuta treba da je pojede. Super! Ali morate se sakriti na mjesto gdje vas niko ne vidi i tu da ih pojedete. Okej? Okay? E, tu je ekstra. Ja se najbolje sakriti. Znači, imate samo 5 minuta da pojedete, jel tako, na mjestu gdje vas niko neće vidjeti. Ajde, bujru, svako lijepo jedno uzmite. Požuri, bejnice. Ti, Elimana, ajde tamo, sakri se, Elimana, negdje, sakri se. I nemoj da vidim koga da baca papiriće po avliji. Mm-hmm.
أبوكي مثل ما أنت أحبك كيفما كنت ومهما كان مهما صار أنت حبيبتي أيمانة سبويلة A gdje je Abdurrahman? On nije poju. Boga mi đaci, bili ste brzi, poprilično. Jesmo mala bili brzi. Sada vidimo gdje se ko sakrio. Ja sam se sakrila u ćošku ogradice kod smokve, nema šanse da me ko mogu vidjeti. Ja sam se sakrila na takvo mjesto, sumnjam da me je ko mogao vidjeti. Ja sam se sakrila ispod stola. Nije me neko vidi. Duraman, zašto ti ne pojede čokoladicu? A? Da te nije zub zabolio? Jel paša moj? Nije. Duraman, ovdje komši na krilu kaže. Šta se to desilo? Zašto si tako tužan? Ja komša nisam nikako mogu da nađem dobro mjesto. Dilo da sam se sakrio, kad krenem pošto kaladicu, sjetim se da me Allah vidi. I nikako nisam mogu naći mjesto da me Allah ne vidi. Zato nisam pojeo čokoladicu. Nema veze, to je njima nagradu. Pa dragi Abdurrahman, jedino si ti ispravno ovaj zadatak obavio. Pa zar se može iđe čovjek sakrit, a da ga Allah ne vidi? Pa ne može, Allah nas vidi gdje god da smo. Allah zna šta realno činimo, a šta krijemo. E, moj Abdurrahman, u ovoj igri si ti zaslužio ovu nagradu. Zato ti je zasluženo i predaj. Buj, afer, paša. Znaš šta, komše, poslanik nas uči da ne budemo škrti. Aj, pogoleme je ova čokolada za samog mene. Ja bi nju podijelio sa sestrama. Nismo se, brate, ničem drugom ni nadale od tebe. Ti se nas, brate, uvijek pritekao u dobru. Allah te nagradi, brato mu. O, sinko moj, dobro ili zlo, teško koliko zrno gorušice, bilo u stijeni ili na nebesima, ili u zemlji, Allah će na vidjelo iznijeti, jer Allah zna najskrivenije stvari, on je sve znajući. On zna šta na nebesima i na zemlji postoji i zna šta krijete i šta pokazujete. Allah zna svačije misli.